Dobrodošli u BDC Vijesti. Evo pregleda događaja dana. Vlada odobrila subvencije javnoj zdravstvenoj ustanovi i Fondu zdravstvenog osiguranja. Mjesna zajednica Grčica odbačena od vladajućih bez kapitalnih projekata i svojih predstavnika u vlasti. Mjere zdravstvene zaštite životinja, kontrola krvi, krava i junica. Eksplozija u Natron Maglaju, preminuo jedan povrijeđeni radnik. Francuska, policija ubila napadača u crkvi nakon što su svešteniku prerezali vrat. Vlada Brčko distrikta održala je danas 132. vanrednu sjednicu. Na dnevnom redu nekoliko tačaka vezanih za zdravstveni sektor, ali i 9 amandmana na prijedlog zakona o zaštiti i spašavanju ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća, koji će se sutra naći pred poslanicima Skupštine Brčko distrikta. Pred vladom se našla odluka o odobravanju programa utroška sredstava za dodjelu subvencija javnoj zdravstvenoj ustanovi Zdravstveni centar Brčko, koja tretira treću tranšu od ukupno njih 4. S obzirom da još budžet nije usvojen, prema ovoj odluci o privremenom finansiranju mi smo evo sad izdvojili tu treću tranšu koja je neophodna za rad javne zdravstvene ustanove i ona je u visini od 1.625.000 konvertibilnih maraka. Druga odluka koju je vlada usvojila tiče se subvencije Fondu zdravstvenog osiguranja, također za period 1.7.39.2016. Ona se odnosi zapravo na naše zakonske obaveze, odnosno plaćanje doprinosa za kategorije za koje vlada plaća doprinose. To su lica koja se nalaze na Zavodu za zapošljavanje, lica koja su u stanju stalne socijalne potrebe, lica starija 65 godina koja su ostvarila ovo pravo po skupštinskoj odluci. I evo da ne nabrajam sve, ta sredstva su znači u visini od 2 miliona konvertibilnih maraka. Vlada je odobrila i program utroška sredstava za dodjelu subvencija Fondu zdravstvenog osiguranja Brčko distrikta za troškove transplantacije organa osiguranicima Brčko distrikta u 2016. To su sredstva koja mi planiramo svake godine za transplantacije koja su po zakonu plaćaju iz budžeta. Mada se to sa mnom lično ne slaže, vjerujte mi, to treba da ide u osnovni paket mjera. Slažem se da treba doznačiti fondu veća sredstva za te namjene. I prema onom što smo izvršili u 2014. godini, kako stoji u odluci o privremenom finansiranju, znači za te namjene je izdvojeno 600.000 konvertibilnih maraka. Data je saglasnost za plaćanje računa prema javnoj zdravstvenoj ustanovi ispostavljenih za maj i juni ove godine i u pitanju su dvije fakture primarne zdravstvene zaštite i dvije fakture bolnice Brčko. Radi se o fakturama koje su ispostavljene na osnovu aneksa ugovora koji je fond sklopio sa javnom zdravstvenom ustanovom, a koji se odnosio na produžetak osnovnog ugovora za 5. 6. i 7. A ovo su bile tranše za 5. i 6. i one u ukupnom iznosu iznose oko 2,5 miliona konvertibilnih maraka, znači za one usluge koje je JZU pružio osiguranicima fonda za mjesec maj i juni 2016. godine. Vlada je dala i saglasnost za plaćanje računa ispostavljenog od Hercegovina lijek DO Mostar za troškove nabavke lijekova sa dodatne liste lijekova za potrebe osiguranih lica fonda u iznosu od 50.819 maraka. Rukovodstvo mjesne zajednice Grčica održalo je jutro sastanak sa predstavnicima medijskih kuća u Brčkom. Na ovaj način željeli su prenijeti javnosti problematiku sa kojom se suočavaju u svojoj mjesnoj zajednici, ali i mogućim modelima prevazilaženja ili ublažavanja istih. Mjesna zajednica Grčica sa oko 10.000 stanovnika spada u mjesne zajednice koje prednjače po broju stanovnika u Brčkom, ali se može pohvaliti i da je distrikt u malom obzirom na njenu multietničnost. Rukovodstvo ove mjesne zajednice u prvi plan stavlja dobre odnose među stanovništvom koje je nažalost ispašta zbog zapostavljanja ove mjesne zajednice od strane nosilaca vlasti. Vjeruju da je jedan od glavnih razloga to što mjesna zajednica nema svog čovjeka unutar vlasti, tako da je ostavljena na marginama bez kapitalnih ulaganja, iako bi mogla biti nosilac privrednog i kulturnog razvoja grada. Kao primjer navode izgradnju omladinskog kulturnog centra, za koji postoji i itekakva potreba u ovom dijelu grada, a čija nerealizacija se protegla na dugih 10 godina. Nadu ulijeva razvoj situacije u posljednjih nekoliko mjeseci. Pošto je mjesna zajednica Grčica 1,5 km od centra grada, sama ima 10.000 stanovnika, sa okolnim mjesnim zajednicama tipa Iličke,
Potočara 4. jula da završi Begovač, ovdje gravitira oko 20.000 ljudi i mislimo da je ovdje idealno mjesto i za omladinski kulturni centar i za dom kulture. Ovaj dom kulture koji mi imamo, ne znamo da li je Skupština Brčkog distrikta, da li je dom kulture ili nije ni jedno. Znači imamo idealne uslove za organizaciju u tom novom objektu, čak i regionalnih susreta pozorišta, muzičkih koncerata, sportskih događaja, promocija knjiga, održavanja likovne kolonije u zatvorenom, prostor za galeriju. Znači u mnogome bi se rasteretila gradska jezgra, jer vi kad dođete u Brčko, bilo da ste sa strane ili da ste odavde, imate osjećaj da sve što se dešava u Brčkom distriktu dešava se na par stotina kvadrata. Ovo nije jedini problem ove mjesne zajednice, jer je njih još mnogo. Odnos vlasti prema ovom dijelu grada nije za pohvaliti, jer za 16 godina Grčica nije osjetila neke značajne kapitalne projekte i ulaganja, a trebala je obzirom da se grad treba širiti ka prigradskim naseljima. Ako bude se takav trend nastavio od moćnika Brčkog distrikta, ova Grčica kao mjesna zajednica neće imati napretka i nažalost ono što sam malo prije govorio, doći do vjerovatno iseljavanja stanovnika odavdje, jer činjenica je da svaki dan kad prođete po naselju vidite makar jednu kuću koja je zatvorena i koja je data na prodaj. To je znak da ili je otišao svijet ili neko umro, omladen se vratiti neće i to je žalosno. Ovdje je neophodno napraviti pozitivnu priču jer njih nažalost ima jako malo, smatraju ovi ljudi. U ovom gradu odavno vlada pravilo ko bliže vatri, taj se i ogrije, a mjesna zajednica Grčica odavno nema nikog ko bi se za nju založio unutar struktura vlasti. To je žalosno da jedna, znači opet moram naglasiti, mjesna zajednica koja treba da bude nosac razvoja Brčkog distrikta, to nema i u samoj konačnici možemo da primijetimo da se u Grčici, evo, pogotovo u protekle 4 godine ništa nije izdešavalo, znači, nijedan projekat nije urađen, čak moram da naglasim da je postojeća vlast u proteklom periodu sve amandmane koji su bili, mogu da kažem, usvojeni budžetima 2012. i 2013. rebalansom budžeta poskidala, tako da sva ta obećanja koja su onda dali tada su pala u vodu. Unatoč brojnim problemima, rukovodstvo mjesne zajednice Grčica može se ipak pohvaliti određenim pozitivnim segmentima, poput učešća u projektu UNDP-a jačanje kapaciteta mjesnih zajednica, koji bi mogao rezultirati da i Grčica dobije dio kolača od 11 miliona maraka koliko je projekat financijski težak. Može se pohvaliti moderno uređenim prostorijama mjesne zajednice, kojima se rukovodstvo itekako ponosi. Ovu priliku su iskoristili da obavijeste političke stranke koje učestvuju na lokalnim izborima da u toku izborne kampanje moraju pismeno 15 dana prije obavijestiti rukovodstvo mjesne zajednice o namjeri održavanja predizbornog skupa kako bi se izbjeglo uduplavanje termina i stvaranja neugodnosti svima. Pododjeljenje za veterinarstvo kao i prethodnih godina na području Brčkog distrikta provodi program mjera zdravstvene zaštite životinja. U okviru tog programa trenutno najveća aktivnost je vađenje krvi kravama i junicama koja će biti ispitana na prisustvo opasnih bolesti. Bruceloza, kju groznica, leukoza samo su neke od zoonoza koje su opasne i po ljude. S obzirom da je primarno žarište kod životinje, svrha vađenja krvi je itekako opravdana. Mi smo znači radili i prethodnih godina analizu svih krava i muznih junica na teritoriji Brčkog distrikta. Krv u zadnjim godinama nemamo pojave zaraznih bolesti, prije svega znači to je zahvaljujući tim preventivnim mjerama koje se rade već duži niz godina. Ove godine vlada izdvojila značajna sredstva, oko 75.000 maraka izdvojeno da se plate te analize na institutima. S obzirom da se aktivnosti provode u ljetno vrijeme, veterinari moraju uzeti sve uslove u obzir. Kada temperature budu nenormalne za aktivnosti, znači rad na terenu i što se tiče ljudi, a i sami životinja, zato što u štalama temperatura u ljetnim periodima zna pređe 40 stepeni, tad je već teško manipulisati sa krvi, mogu se javiti neki problemi, tada se već znači obustavlja znači akcija, opet u kraćem vremenskom periodu, ali po planu i programu to se treba završiti negdje do kraja oktobra ili početkom novembra. Terenske ekipe uveliko rade svoj dio posla po distriktu. Iako poprilično sparno, ipak se obavlja po planu i programu. Krenuli smo prije 2 sedmice sa ovim poslom, tako da računamo u naredni mjesec, u mjesec i pol da ćemo završiti. Malo će nas prekinuti ovi sad godišnji odmori, pa će biti tu malo prekida, ali svi poljoprivrednici koji
drže stoku, znači muzne krave i priplodne junice, nek se ne sikiraju, uglavnom posao će biti završen na vrijeme kao i svake godine do sad. Analizirajući prethodne godine, broj kontrolisanih grla će se kretati oko 4000 muznih krava i junica. Poljoprivrednici su zadovoljni jer znaju da ova vrsta pregleda ide njima u korist. To se tiče mene i mog domaćinstva, ja sam nije zadovoljan nego prezadovoljan. Po meni to je jedina ustanova u distriktu koja radi korektno, koja radi na vrijeme, koja ništa ne prepušta slučaju. Znači, daj Bog da je sve tako, nemam riječi. A sve je besplatno, malte ne sve, jedino sjemenjenje krava, ali to je normalno, treba to sjeme platiti, to svašta nešto, ili liječenje besplatno je. Osim bruceloze postoje druge bakterije koje mogu izazvati trovanje kod ljudi. Zato je iz veterinarske stanice upućen apel građanima da u ovim vrućim ljetnim danima mlijeko i mliječne proizvode kupuju isključivo na mjestima koje su pokrivene veterinarskom kontrolom. I pojava bolesti takozvane kvrgave kože koja se počela širiti regionom razlog je da su redovni kontakti nadležnih institucija razrađeni. Aktivnosti se preduzimaju kao i kod svih drugih zaraznih bolesti. Postoje karantine za životinje koje se uvoze, tako da je preduzeto sve potrebno, a u saradnji sa Kancelarijom za veterinarstvo i Ministarstvom trgovine i ekonomskih odnosa BiH. Jedan radnik je preminuo od povreda zadobijenih u eksploziji kotla koja se jutros dogodila u kompaniji Natron u Maglaju. Potvrđeno je za BHRT u Ministarstvu unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona. U eksploziji je povrijeđeno još 6 radnika. Uviđaj u firmi Natron Maglaje obavile su ovlaštene službene osobe Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona pod rukovodstvom dežurnog kantonalnog tužitelja i uz angažovanje vještaka koji je nadležan za vještačenje posuda pod pritiskom, saopšteno je iz kantonalnog tužilaštva. Iz tog tužilaštva naglašavaju da će nakon što o kantonalnom tužilaštvu bude dostavljen nalaz i mišljenje vještaka imati više informacija o ovom slučaju. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. Danas u prijepodnevnim satima je saopšteno kako se za danas zakazana sjednica Doma parlamenta Bosne i Hercegovine neće održati, nakon što nije postignut dogovor na jutrošnjem kolegiju Doma, jer se poslanici HDZ-a protive nastavku rada parlamenta i traže odgađanje zbog navodnog preglasavanja. Za danas je bilo zakazano održavanje nastavka prekinute 11. i 12. sjednice, ali i održavanje 13. sjednice predstavničkog Doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Ipak, zbog neslaganja u načinu donošenja određenih zakona, poslanici HDZ-a odlučili su da traže odgađanje daljnjeg zasjedanja zbog, kako ističu, preglasavanja njihovih koalicionih partnera SDA i SBB-a. U ranijoj izjavi za Kliks.ba šef kluba zastupnika HDZ-a Bosne i Hercegovine u predstavničkom domu Jozo Bagarić istakao je kako je potrebno preispitati način i funkcionisanje koalicije sa SDA i SBB-om, naglašavajući kako je HDZ nekoliko puta preglasan. Bagarić je kazao da je problematično to što sa dnevnog reda na prethodnim sjednicama nisu povučeni nacrti zakona o šumama federacije i prijedlog zakona o organskoj poljoprivrednoj proizvodnji, ali i ranije usvojeni zakon o igrama na sreću. Nakon nepostizanja dogovora o nastavku rada parlamenta i odgađanja zakazanih sjednica ostaje nejasno koliko će se to odraziti na daljni rad koalicije. U radu ovog parlamenta uslijedi će ljetna pauza, a nastavak sjednica očekuje se u septembru. Zbog neuvrštavanja rezolucije branitelja boraca na dnevni red sjednice predstavničkog doma parlamenta federacije koja je trebala biti održana danas i sutra, a koja je u međuvremenu odgođena, Udruženje boraca federacije za sutra je najavilo blokadu 8 graničnih prijelaza. Iz Savjeta boraca federacije ističu da će zbog nepoštivanja dogovora i neuvrštavanja rezolucije boraca na dnevni red sjednice predstavničkog doma parlamenta federacije u srijedu blokirati granični prijelazi Izačić, Kamensko, Gornji Vinjani, Gorica, Orahovlje, Crveni Grm, Bija i Doljani. S obzirom da je nastavak 11. i 12. ali i održavanje 13. redovne sjednice predstavničkog doma parlamenta federacije odgođeno, branitelji očekuju pismenu garanciju da će predložena rezolucija biti usvojena ili će blokirati čak 8 graničnih prijelaza. Predloženu rezoluciju o borcima do sada je potpisalo 70 braniteljskih udruženja u kojoj između ostalog traže jedinstven registar pripadnika oružanih snaga, mjesečni dodatak za svaki mjesec proveden u ratu, uvođenje ministarstva branitelja u svim kantonima federacije Bosne i Hercegovine.
U Zenici se zbrajaju štete nastale nakon jakog nevremena koje je zahvatilo veći dio naše zemlje. Zbog značajnih oštećenja zabranjena je upotreba stadiona Kambirovića polje, te iz preventivnih razloga isključena i električna energija, stoji u izvještaju Federalne uprave civilne zaštite. Dionica lokalnog puta prema zaseoku Jastrebac u mjesnoj zajednici Željezno polje je prohodna, dok je put ka selu Šahman i dalje u prekidu. Stanje na ugroženim područjima općine Ilijaš se polako normalizuje, ali su registrovana dva nova klizišta na lokalitetu Medojević i Bokići. Sud Bosne i Hercegovine donio odluku o određivanju jednomjesečnog pritvora osumnjičenom za organiziranje terorističke grupe Almiru Džiniću. Odlučujući o prijedlogu tužilaštva BiH za određivanje pritvora, sud Bosne i Hercegovine donio je rješenje kojim se van snage stavlja rješenje ovog suda od 7. juna 2016. godine u odnosu na osumnjičenog Almira Džinića, te se prema navedenom određuje pritvor iz razloga predviđenih članom 132 stav 1 tačka a, tako da isti prema ovom rješenju može trajati najduže jedan mjesec, računajući od dana lišenja slobode, odnosno 23. jula 2016. godine ili do drugačije odluke suda. Almir Džinić osumnjičen je za krivično djelo organiziranje terorističke grupe iz člana 202d stav 2 u vezi stava 1 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, a sve u vezi sa krivičnim djelom terorizam iz člana 201 istog zakona. U crkvi Presvetog srca Isusova u Brčkom izvršena je primopredaja dužnosti dekana Brčanskog dekanata. Nakon 10 godina u Brčkom velečasni Veselko Župarić je premješten u katoličku misiju u Njemačku. Na mjesto dekana Brčanskog dekanata došao je velečasni Damir Ivanović, rodom iz Žepča, koji je do sada obnašao dužnost odgojitelja u Vrhbosanskoj bogosloviji u Sarajevu. Izrazio je nadu da će u Brčkom ostvariti dobru saradnju sa zajednicom na obostrano zadovoljstvo. Najmanje 2 osobe su likvidirane nakon što su u jednoj francuskoj crkvi zadržali nekoliko talaca, ubivši najmanje 1 osobu, javljaju lokalni mediji. Nezvanično napadači naoružani noževima ubili su sveštenika prerezavši mu vrat. Ubrzo nakon toga snage sigurnosti su otvorile vatru, onesposobivši oba muškarca. Drugi detalji za sada nisu poznati. Danas u popodnevnim satima u crkvi u francuskom mjestu nedaleko od Rena 2 naoružana muškarca zadržala 2 časne sestre sveštenika i neodređen broj vjernika. Vatrogasci zajedno sa specijalnim jedinicama i antiterorističkom grupom okružili su objekat. Vlasti su odmah zabranile fotografisanje i snimanje mjesta događaja, slično kao što je za vrijeme napada u Minhenu, policija zamolila građane da ne bilježe i ne objavljuju položaje snaga sigurnosti. Još svjetskih aktualnosti donosimo u nastavku vijesti. Muškarac naoružan nožem ubio je rano jutros na spavanju 19 ljudi, a 25 povrijedio u centru za osobe sa invaliditetom nedaleko od Tokija, izjavio je zvaničnik vlade Japana. Ovo je najtragičnije masovno ubistvo u Japanu posljednjih nekoliko decenija. Policija uhapsila Satoshija Uematsua, to ima 26 godina, bivšeg radnika ove ustanove u gradu Sagamiri, u prefekturi Kanagavi, oko 40 km jugozapadno Tokija. Agencija Kyodo navodi da su žrtve starosti između 19 i 70 godina i da je među njima 10 žena i 9 muškaraca. Policija je pronašla vreću sa nekoliko noževa, najmanje jedan je bio umrljan krvlju, rekli su zvaničnici. Pojedini mediji prenijeli su da je Uematsu ranije pozivao na eutanaziju osoba sa invaliditetom. Uematsu se sam predao, rekli su zvaničnici. Osumnjičeni napadač bio je hospitalizovan ranije ove godine, nakon što je rekao da je spreman da ubija ljude sa invaliditetom ukoliko vlasti to odobre, rekao je gradski zvaničnik. Policija grada Cuki, nedaleko od Tokija, tada je stupila u kontakt sa Uematsuom i on je dobrovoljno otišao u bolnicu 19. februara, nakon što je pokušao da dostavi pismo predsjedniku Donjeg doma parlamenta. On je otpušten iz bolnice 2. marta nakon što je ljekar zaključio da mu se stanje poboljšalo. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan izjavio je da će Ankara održati obećanje o sporazumu o migrantima, ali je dodao da i Evropska unija treba da ispuni svoj dio dogovora. Evropska unija i Turska u martu su postigle sporazum o zaustavljanju talasa migracija prema Grčkoj iz Turske u zamjenu za povećanje pomoći sirijskim izbjeglicama u Turskoj, ubrzanje pregovora o članstvu Ankari u Evropskoj uniji i ukidanje viza za državljane Turske. Taj sporazum još nije finalizovan. Želim da kažem jasno što se tiče pitanja izbjeglica, održat ćemo obećanja, rekao Erdoğan njemačkom ARD.
SAD-u. On je dodao da je pitanje za Evropljane da li su oni održali svoje obećanja. Nažalost, Zapad do sada nije bio iskren, dodao je turski predsjednik. Erdogan je rekao da turski narod želi da smrtna kazna bude ponovo uvedena poslije neuspjelog vojnog udara. Evropski zvaničnici ranije su rekli da bi takva odluka momentalno dovela do prekida pregovora o članstvu Turske u Evropskoj uniji. Zbog jakog požara koji 4 dana bukti u Kaliforniji sjeverno od Los Angelesa, jutros su još 1000 stanovnika evakuirane iz njihovih domova. Gotovo 3000 vatrogasaca od petka se bori protiv požara u kojem je izgorjelo najmanje 130 kvadratnih kilometara terena sjeverno-zapadno od nacionalne šume Angeles, saopštile su vlasti. Samo od nedjelje vatra je zahvatila još 4500 hektara, pokazuju najnoviji podaci vatrogasnih službi. Najmanje 18 zgrada uništeno je preko vikenda, u požaru je smrtno stradala jedna osoba. Planovi da se nekim evakuiranim stanovnicima dopusti povratak u domove odgođeni su nakon opasne promjene smjera vjetra. U ponedjeljak ujutru je evakuirano još 10.000 ljudi, odnosno sveukupno između 20.000 i 30.000 osoba, saopštila je vatrogasna služba. Inspektor za požare iz okruga Los Angelesa Jori Maron dodao je da je ugroženo oko 200 poslovnih zgrada. Požar prijeti grupi malih naselja u blizini Santa Clarite, oko 65 km sjeverno od Los Angelesa. Uzrok požara još uvijek se istražuje. Od januara je diljem Kalifornije izbilo oko 3750 malih ili velikih požara, što je više nego uobičajeno, a izgorjelo je više od 800 kvadratnih kilometara zemljišta. Zemljotres jačine 6,2 stepena pogodio je sjeverni dio Čile, ali vlasti su saopštile da za sada nema informacija o povrijeđenima, niti o pričinjenoj materijalnoj šteti. Američki geološki zavod saopštio je da je epicentar zemljotresa bio 66 km sjeverozapadno od mjesta Diego de Almagro. Služba za vanredne situacije saopštila je da nije pričinjena šteta na infrastrukturi i da nema informacija o povrijeđenima, kao i da nema opasnosti od tsunamija. Zemljotres jačine 8,8 stepeni po Richteru 2010. godine i tsunami koji uslijedio odnio je živote više od 500 Čileanaca i uništio je 220.000 kuća, podsjeća AP. U ovim BDC vijestima toliko. Hvala na pažnji i ugodno večer.